Poštovani gledalci, dobroveče u emisiji Potez televizije K3. Večeras, kao što smo i najavili, pričamo o zapošljavanju u Republici Srpskoj. U emisiju smo pozvali predstavnike sindikata, Ministarstva rada, poslodavaca, Zavoda za zapošljavanje i Zakonodavnog odbora Narodne skupštine Republike Srpske. Učešće u emisiji prihvatili su i večeras su sa nama gospodin Danko Ružičić, član predsjedništva Saveza sindikata Republike Srpske. Dobroveče, dobrodošlice. Dobroveče vama i vašim gledalcima. Zatim gospodin Rajko Kličković, načelnik Odjeljenja za rad i zapošljavanje u Ministarstvu rada i boračko-invalidske zaštite Republike Srpske. Dobroveče, dobrodošlice. Dobroveče i vama i vašim slušalcima. I gospodin Saša Ačić, direktor Unije udruženja poslodavaca Republike Srpske. Dobroveče, dobrodošlice naravno. Dobroveče vama i vašim gledalcima. Vama hvala još jednom što ste večeras gosti emisije Potez. Predstavnici Zavoda za zapošljavanje i Zakonodavnog odbora Narodne skupštine nisu se odazvali pozivu da učestvuju u ovoj emisiji. No dobro, imamo predstavnike socijalnih partnera. Kao što sam rekla, pričat ćemo o zapošljavanju. Da krenemo redom. Očekuje se za par dana usvajanje akcionog plana zapošljavanja za 2018. godinu. Biće jedna od tema na sjednici Vlade Republike Srpske. E sad, na posljednjoj sjednici Ekonomsko-socijalnog savjeta Republike Srpske taj akcioni plan je dobio podršku. Međutim, na sjednici 14. februara Ekonomsko-socijalnog savjeta nije. Pitanje na koje svi očekuju odgovor jeste šta donosi novi akcioni plan, da li su socijalni partneri zadovoljni onim što pišu u dokumentu, koliko je planirano za te namjene, koliko očekujemo u 2018. godini da zaposlimo ljudi. Izvolite. Pa evo, kako ste već rekli, da se očekuje da na narednoj sjednici Vlade Republike Srpske na dnevnom redu bude akcioni plan zapošljavanja za 2018. godinu, ali uporedo s njim će biti izvještaj o realizaciji akcionog plana za 2017. godinu. Tačno je da Ekonomsko-socijalni savjet na posljednjoj sjednici usaglasio akcioni plan zapošljavanja za 2018. godinu i prema ovom akcionom planu u Republici Srpskoj bi trebalo angažovati negdje oko 14 miliona i 700.000 za aktivne mjere zapošljavanja. To ne znači da se samo očekuje zapošljavanje realizacijom tih aktivnih mjera. Ima zapošljavanje kroz posredovanje i neke druge načine. Uglavnom, te aktivne mjere su sadržane kroz određene projekte i ove godine je najavljen jedan projekat za ciljane kategorije, to su porodice boračke kategorije, porodice poginulih boraca, ratni vojni invalidi. Naravno, tu je negdje planirano od strane vlade 1 milion konvertibilnih maraka. Što se tiče većeg iznosa sredstava, on je planiran ove godine za program podrške zapošljavanju mladih sa visokom stručnom spremom u statusu pripravnika. Naravno, program zapošljavanja izbjeglih, raseljenih i povratnika u iznosu 1 milion konvertibilnih maraka, gdje je sredstvo obezbijedilo Ministarstvo za izbjeglice i raseljena lica. Naravno, zapošljavanje i ugroženih kategorija, ali nešto s manjim iznosom, oko 500.000 konvertibilnih maraka. Program zapošljavanja Roma koji ide svake godine iz sredstava zajedničkih institucija. I naravno, ono što treba posebno naglasiti jeste svakako projekat podrške zapošljavanju u privredi putem isplate podsticaja u visini uplaćenih poreza i doprinosa. Tu je planirano 5 miliona, očekuju se i sredstva kredita Svjetske banke. I naravno, ono što treba istaknuti jeste i po prvi put ove godine očekujemo da će biti realizovan i program obuke, dokvalifikacija, prekvalifikacije, koji će biti finansiran sa 1 milion konvertibilnih maraka. To je negdje otprilike 14.679, odnosno blizu 14 miliona i 700.000 konvertibilnih maraka. O kojem broju ljudi govorimo koji trebaju da budu obuhvaćeni akcionim planom, koji se očekuju u četvrtak? Da, ne može se govoriti o broju ljudi. Vidjet ćete, da sam ja u pravu, vidjet ćemo kad budemo nešto govorili o realizaciji. Jer vi imate, zavisno od projekata, apliciranje za dosta većim brojem ljudi i onda sve zavisi. Može se ovdje napraviti neki račun, da kažem, ali nezahvalno je sada govori, sve zavisi i od spremnosti privrede da potroše ova sredstva, potrebe za novim radnim mjestima. Vidjet ćemo i konkretnije odgovoriti na ovo pitanje. Ne možemo, znači, koliko je to lica, ali sigurno znamo koja su sredstva, koji su projekti, koje su ciljne kategorije. Dobro, da čujemo odmah i poslodavci i sindikat. Šta kažu o akcionom planu koji tek treba na usvajanje?
Jeste, mi smo na Ekonomsko-socijalnom savjetu u februaru mjesecu odbili mogućnost da usvojimo akcioni plan na Ekonomsko-socijalnom savjetu zbog činjenice da u samom akcionom planu nije bilo tačno da navedeno, nisu bila navedena sredstva Svjetske banke iz kredita koja su planirana i na kraju krajeva i predstavljena od strane vlade Republike Srpske. Radi se o 42 miliona konvertibilnih maraka kredita. I u 2018. godini mi očekujemo, i tako je i planirano samim projektom, plasman 10 miliona konvertibilnih maraka za subvencije u zapošljavanje. Ta sredstva nisu tada bila planirana, ona se nisu na samoj sjednici isto tako našla u akcionom planu, međutim dobili smo uvjeravanje iz Ministarstva financija, odnosno Vlade Republike Srpske, da su sredstva operativna i da će biti plasirana kroz poziv. Javni poziv, radi se o 10 miliona za prošlu godinu i 5 miliona koje su sredstva zavoda. Znači, očekujemo plasman u privredu. Sredstva su po pojašnjenjima iz Ministarstva financije planirana da se plasiraju u privatni sektor. I evo, možda mogu ja da ovom priliku iskoristim da kažem da bi na osnovu dosadašnjih iskustava ta sredstva bila dostatna za zapošljavanje negdje oko 4.500 ljudi u narednoj godini, odnosno tekućoj godini. Znači, još jednom ponavljam, poslodavci očekuju da će biti stimulisano zapošljavanje u 2017. godini. Pristup koji smo mi definisali sa Vladom Republike Srpske kroz izradu uredbe, kasnije će to biti jedan drugi dokument, znači, definisali smo da poslodavci koji su imali razliku u broju zaposlenih, odnosno novo zaposlenih u protekloj 2017. godini, će za tu razliku novo zaposlenih ljudi moći da ostvare taj podsticaj u visini poreza i doprinosa, uplaćenih poreza i doprinosa u 2017. godini. Ono što će se poslodavci obavezivati u tom ugovoru koji će vrlo vjerojatno potpisivati ili sa Zavodom za zapošljavanje ili sa Poreskom upravom, da će zadržati taj broj radnika u periodu od 2 godine od dana zaključivanja ugovora o radu. Mi smo o toj subvenciji u privredi, direktno u privredi kroz zapošljavanje za realni sektor pričali u aprilu prošle godine, i to kad je usvojena strategija zapošljavanja za četvorogodišnji period. Tad ste između ostalog i vi, gospodin Kličković, bili gosti, tad smo razgovarali o tome. Tad ste pokazali nekako tu taj optimizam prema ovom akcionom planu za 2017. godinu, odnosno prema tim subvencijama. Sad, prošla je 2017. godina, jeste još uvijek optimistični? U svakom slučaju ovo će biti jedna značajna mjera koja će pomoći i samim poslodavcima, ali ono što je najbitnije, povećat ćemo zaposlenost u Republici Srpskoj ukoliko poslodavci nađu interese da apliciraju za ta sredstva. Ja bih i ovu priliku iskoristio da, kada bude raspisan javni poziv, pozvao poslodavce da razmotre mogućnosti i da po tim uslovima pokušaju aplicirati, i to će biti jedna kvalitetna, početak jedne mnogo kvalitetnije komunikacije sa Vladom Republike Srpske, i može se reći da će to biti početak realizacije memoranduma o zajedničkim politikama Vlade Republike Srpske i Unije udruženja poslodavaca Republike Srpske koji je potpisan u decembru mjesecu. U svakom slučaju, ovo je nastavak realizacije strategije zapošljavanja Republike Srpske 2018-2022. godina. Ovo će u značajnoj mjeri smanjiti nezaposlenost, ali i povećati zaposlenost. Mnogo je bitnije da razgovaramo o povećanju zaposlenosti, jer razno razni drugi faktori utiču na smanjenje nezaposlenosti u Republike Srpske. Kakav je odjek u poslovnoj zajednici? Jesu li poslodavci zainteresovani za ovakav vid? Ono što smo mi htjeli ove godine da postignemo, a to je na neki način interes Svjetske banke koja plasira ta sredstva, a naravno i Vlade Republike Srpske, da promijenimo način dodjele sredstava putem subvencija. Do sada su to otprilike bili kriterijumi poznati, oni su dosta bili kvalitetni, međutim, ono što je pravilo problem poslodavcima je da su sredstva dijeljena do onog momenta do kad ih ima. U ovom trenutku mi imamo uvjeravanje iz Vlade Republike Srpske da će, iako bude postojala situacija da imamo veću iskazanu potrebu poslodavaca po pitanju povrata
poreza i doprinose, da će sredstva, nedostajuća sredstva, ako bude takva situacija, biti namirivana iz budžeta Republike Srpske. Znači, ono što je ovdje jako bitno naglasiti, znači, poslodavci će u 2018. godini, ja se nadam već u aprilu, najkasnije u maju mjesecu, moći putem javnog poziva aplicirati za sredstva i svi poslodavci koji iskažu taj povećani broj novozaposlenih radnika će imati mogućnost da ostvare povrat tih sredstava. Hvala. Da čujemo i sindikat. Šta kaže sindikat o novom akcionom planu? Pa, vjerovatno ćete se pitati zašto je sindikat bio na 3 sjednice Ekonomsko-socijalnog savjeta Republike Srpske protiv ovakvog akcionog plana zapošljavanja. I to je a onda da zeleno svjetlo. A onda da zeleno svjetlo i to uslovno. Prije svega, gospodin Kličković je ovdje rekao da ovaj akcioni plan za zapošljavanje u Republici Srpskoj za 2018. godini težak je 14 miliona i 700.000 maraka otprilike. Ali ne govorimo o izvoru sredstava da bi se zaokružio ovaj budžet za finansiranje i to je ono što je problematično za Savez sindikata Republike Srpske. Jer Zavod za zapošljavanje od ovih 14 miliona i 679.000 maraka treba da izdvoji po ovom akcionom planu planirano 12 miliona i 360.000 maraka. A to su sredstva radnika Republike Srpske koji su iz svoje plate platili doprinos za osiguranje od nezaposlenosti i uplatili u Zavod za zapošljavanje. Vlada Republike Srpske iz budžeta planirano je da u ovaj budžet za realizaciju akcionog plana predvidi 2 miliona i 100.000 maraka i Savjet ministara Bosne i Hercegovine samo 219.000 maraka. A zašto se mi bojimo da zavode i dalje, kao i prethodnih 2-3 godine, ovoliko izdvaja sredstava iz doprinosa? Jednostavno iz razloga što imamo primjedbu na sadašnji zakon o posredovanju, zapošljavanju i pravima za vrijeme nezaposlenosti ili radnici kad ostanu bez posla, oni su i plaćali ovaj doprinos da bi se osigurali od nezaposlenosti, da bi mogli primati određeno vrijeme novčanu naknadu dok ne nađu sami ili dok im zavod ne ponudi posredovanje, neki novi posao. Ko po vama treba da izdvoji novac za zapošljavanje, za akcioni plan? Pa od zadnjih nekoliko godina, dakle, najviše je to izdvajao Zavod za zapošljavanje Republike Srpske iz doprinosa koji plaćaju radnici Republike Srpske, a manjim dijelom Vlada Republike Srpske i vrlo nešto malo ministarstvo za izbjegla lica, kako se zove, Savjeta ministara Bosne i Hercegovine. A zašto se mi bojimo da toliko dajemo više novca u ovaj akcioni plan iz doprinosa? Iz razloga što Zavod u ovoj godini od 1. januara je ostao bez stope doprinosa od 1% i smanjena je na 0,80% stopa doprinosa. I samim tim je 1/5 sredstava već prenesena u drugi fond, fond dječje zaštite i od prikupljenih oko 40 miliona maraka, tačnije 39 miliona i 670 hiljada maraka u 2017. godini iz doprinosa od 1%, dakle, Zavod ostaje za 1/5, to je za 8 miliona maraka. A mi smo, da bismo popravili svoje stanje, svoj položaj kad ostanemo bez posla, već zadnje 3 godine sa Vladom Republike Srpske u pregovorima ukazivali na to da su nam mala prava i da su to mala primanja te novčane naknade i da su najkraća u regionu. Bukvalno ta novčana naknada kad neko ostane bez posla i to ne svojom krivicom, nego ako mu preduzeće postane, ode u stečaj ili ekonomsko, ili je iz radnih postaje ekonomski ili tehnološki višak. Samo u tom slučaju može da naplati, da dođe na zavod za zapošljavanje da ima novčanu naknadu. I ta novčana naknada najviše 12 mjeseci za radnike preko 30 godina. Dok je, recimo, u okruženju EU Federaciji Bosne i Hercegovine, to primanje zaštitno najniže je od 360 maraka pa na više, a kod nas je od 250 maraka, 30% prosječne plate u Republici Srpskoj. S obzirom da sindikat negoduje zbog toga što se za akcioni plan zapošljavanja uzimaju sredstva Zavoda za zapošljavanje, u koji novac uplaćuju svi radnici, zapravo svi zaposleni, šta bi onda kao vaš predlog bio odakle da se nabavi novac za akcioni plan zapošljavanja? Pa to je sasvim sigurno. I u zakonu o posredovanju i zapošljavanju zavod realizuje vladine projekte, vlada i druge neke međunarodne organizacije. To je obaveza Zavoda za zapošljavanje da realizuje programe zapošljavanja koje usvoji država, odnosno Republika Srpska, i koje ona finansira. Zavod može učestvovati jednim dijelom u finansiranju tih projekata koliko ima sredstava. No, međutim, nije realno da imate 12 naprema 2 miliona maraka zavod i vlada. A s druge strane, mi smo potpisali sa
vladom Republike Srpske u decembru mjesecu ove godine memorandum kojim se garantuje nama izmjena zakona o posredovanju zapošljavanju i popravljanje ovih naših visine novčanih naknada i dužine primanja te novčane naknade. Znači, zato treba izdvojiti sredstva. S jedne strane, to su neka nova sredstva koja se trebaju dati radnicima kroz novčanu naknadu, a s druge strane mu je već Skupština izmjenom zakona o doprinosima uzela jednu petinu sredstava i prebacila u ovaj fond dječje zaštite kako bi su trudnice imale ovu naknadu. Je li to bio osnovni razlog zašto ste bili nezadovoljni akcionim planom 2017. godine, odnosno realizacijom akcionog plana? Ne, nije bila u pitanju realizacija, nego je u pitanju novi akcioni plan za ovu 2018. godinu. To je jedini razlog što smo bili suzdržani, ali smo dali podršku na kraju kad smo dobili garanciju vlade. Dobro. Da ćemo ići vrlo brzo, već naredne sedmice će biti radna grupa, gospodin Kličković to zna, gdje ćemo ići u pripremanje nacrta izmjene zakona o posredovanju zapošljavanju, gdje mi očekujemo popravljanje prava radnika po tom pitanju i visine novčane naknade, dužine trajanja, ali i tako restriktivnih mjera koje sada radnici koji imaju pravo da ostvare to. Zar nije logično ako radnik ostane bez posla da on treba da ima to pravo bez obzira da li je on sporazumno prekinuo radni odnos sa poslodavcem ili je dobio otkaz, bio kriv ili je bio tehnološki višak u fabrici. To je isto kao kad bi pitali u Fondu zdravstvenog osiguranja imate li pravo na liječenje kad ste imali saobraćajni udes, a vi bili krivi i izazvali saobraćajni udes. U jednom momentu nije, gospodin Kličković uporno čeka da kaže nešto. Zar to nije maš sa dvije oštrice? Da se ne bi dogodilo neću da radim, ide malo na biro da primam? Ne, mi ne tražimo da ne radimo. Mi tražimo da ta sredstva umjesto da primamo kao novčanu nakladu, zavod posreduje i da odmah nađe posao, da nekom poslodavcu stimulativno sredstvo da primi tog radnika, a ne da bi radnik bio na zavodu i čekao novčanu naknadu. Pa zar vi mislite da bi neko za 250 maraka više volio biti na zavodu i primati nego raditi u fabrici ili na nekom drugom radnom mjestu za normalnu platu? Gospodin Kličković, gospodin Ačić. Ma evo, mi razumijemo ovakav stav sindikata i naravno obzirom na ulogu sindikata, ali imamo mi slučajeva gdje se akcioni planovi zapošljavanja u potpunosti finansiraju iz sredstava doprinosa za nezaposlenost. Recimo u Srbiji ove godine ništa iz budžeta nije išlo, sve je išlo iz sredstava Nacionalne službe za zapošljavanje. Ne govorim to u smislu da bi sve ovo što je gospodin Danko govorio, činjenica je da su ovo sve javni prihodi, javna sredstva. I nisu uzeta sredstva za finansiranje programa, a uskraćena isplata novčane naknade ili drugih prava nezaposlenih. Radi se o angažovanju sredstava suficita koja su ostala neutrošena i njima se, naravno, složit će se i kolege, njima se finansiraju aktivne mjere zapošljavanja. Tačno da u zakonu stoji da zavod realizuje, da zavod može učestvovati u finansiranju, ali molim vas i ove, evo mi smo dobili danas zahtjev ovoga zavoda da Ministarstvo financija da saglasnost. Dobro. Jer da saglasnost da za raspored suficita iz prošle godine koji će se koristiti za sredstva. O kojem suficitu? Ne mogu tačno govoriti o toj cifri još. Mislim, nisam je zapamtio, to je u financijama. Treba da je da se rasporedi negdje, mislim da je 6 miliona i nešto, i da se utroši za obaveze po ovim projektima. Znači, ne može se držati taj novac u zavodu ili ne do Bog u nekoj banci pa da propadne kao nekada u Bobaru ili negdje, nego će se angažovati za ovo, ali najavljena izmjena zakona o posredovanju, eventualno povećanje visine novčane naknade i vremena trajanja, kažem, eventualno, sve zavisi od dogovora, zavisi od zakonskog rješenja, neće biti ugroženo ovim finansiranjem aktivnih mjera za 2018. jer to se finansira iz redovnog priliva i naravno projektovano je tako. Mi imamo u prošloj godini 1200-300 korisnika novčanih naknada, 900 lica na osiguranju po članu 37, ali doćemo malo kasnije do toga. Znači, imamo mi u okruženju i takvih rješenja gdje se zajednički finansiraju kao i kod nas i naravno gdje se u potpunosti finansiraju iz sredstava doprinosa. Korisnici novčane naknade dan 31.1.2018. 1761. Pa, ja sam upravo govorio o restriktivnim mjerama zakona sadašnjeg o posredovanju zapošljavanja, da mali broj radnika koristi to pravo.
I otuda i dolazi ovaj suficit koji je prošle godine bio 6 miliona i nešto, a iz prethodnih godina smo prenijeli 11 miliona ovaj, i nešto, tako da recimo sada po završnom računu, ja sam član upravnog odbora, dobro, kad smo u Zavodu za zapošljavanje u ime Saveza sindikata Republike Srpske, kada je razmatran izveštaj o finansijskom poslovanju, prenesen je višak sredstava neraspoređen iz prethodne godine 17 miliona. Pa zar je logično da tako imamo najmanja prava u regionu za nezaposlena lica, radnike koji su ostali bez posla iz radnog odnosa, malu novčanu naknadu, najkraći period primanja te novčane naknade, a da se s druge strane ostvaruje suficit. I da vi tim suficitom zapošljavate neka nova radna mjesta, a u stvari radnici koji su vam ostali bez posla, ja se slažem i mi se u sindikatu slažemo, da zavod treba da preuzme kompletnu obavezu da finansira zapošljavanje lica koja su bila u radnom odnosu i došla na zavod za zapošljavanje i primaju novčanu naknadu. Da, ne treba vlada to, recimo, da iz budžeta ni finansira, nego da se finansira iz doprinosa. Ali nije logično da vi imate tako malu novčanu naknadu, zavod ostvaruje suficit, a u stvari, s druge strane, finansira novo zapošljavanje ili sad ovom novom projektu da plaća poreze i doprinose za poslodavca. Plaća poreze i doprinose, 5 miliona maraka u ovom projektu je predviđeno da se iz doprinosa plaćaju porezi i doprinose za poslodavce koji su prošle godine zaposlili. Da, to treba da se radi i dalje, samo što treba da se finansira iz drugih izvora kao što je predviđeno u narednom periodu. Vi ste dobro pratite statistiku Zavoda za zapošljavanje i u prošloj godini je broj oni koji su koristili naknadu za vrijeme nezaposlenosti bio između 1300 i 1800. Ja se ne bi složio da se ovdje radi o nekakvom problemu u smislu da mali broj ljudi koristi zato što mu nije dato pravo. Nego bih rekao da se ovdje radi o jednom velikom, mnogo većem problemu, a to je vrlo mala pokretljivost radne snage na domaćem tržištu rada. Ono što je jedan fenomen Republike Srpske, a i mnogih zemalja u regionu, da su ljudi slabo teritorijalno pokretljivi, a i međusektorski, u smislu traženja novog posla, ne u mjestu življenja. I to je problem sa kojim se susreću i Republika Srpska i zemlje u regionu. Mislim da u nekom narednom periodu moramo otvarati te teme, jer imamo fenomen da ljudi nisu pokretljivi na domaćem tržištu, a pokreću se za traženje posla u zemljama Zapadne Evrope. Znači, ne želite da se krećete na tržištu rada 50-100 km u okviru zemlje u kojoj živite, a idete nekih 1000-1500 km i tražite posao. Da, ali tu se oprostite što vas prekidam, ali tu se postavlja drugo pitanje. Plaćeni putni troškovi. Da. Pretpostavljam da će se sindikat složiti sa ovom mojom konstatacijom, jer to je ono što ljudi kažu kad razgovaram sa njim. Mnogo je dubok taj problem i mislim da dosadašnje strategije zapošljavanja nisu taj problem obradile kvalitetno. I ako to su promptni problemi koje moramo rješavati vrlo brzo, inače odliv radne snage i smanjenje aktivne ponude radne snage ugrožava postojeći sistem. Ne samo postojeći sistem privredni, nego on ugrožava i celokupan sistem socijalne zaštite. Sistem socijalne zaštite u Republici Srpskoj kao i u zemljama regiona funkcioniše na principu međugeneracijske i radničke solidarnosti. Ja ću biti slobodan da kažem možda i veliku, a i malu stvar, da su to principi koji više ne mogu funkcionisati na postojećim prostorima. Zato ću se osvrnuti samo na Zavod za zapošljavanje i naknadu, odnosno osiguranje za vrijeme nezaposlenosti. Lično smatram da ovaj postojeći sistem nije dovoljan i da ne štiti pravo svakog radnika za vrijeme nezaposlenosti. Smatram da postoje mnogo bolji načini. U suštini treba omogućiti svakom radniku da on za svoje novce sam odlučuje na koji način želi da se osigura za vrijeme nezaposlenosti. U Republici Srpskoj svaki radnik u prosjeku izdvaja negdje oko 12 maraka mjesečno za osiguranje od nezaposlenosti. Mnogi od tih ljudi koji danas rade nikada ne iskoriste to svoje pravo. Vrlo je jednostavno i neke zemlje su ubacile u svoj sistem da sami radnici biraju, obavezno biraju osiguravajuću kuću i način na koji će se oni zaštititi. Odrede se minimumi, da li je to 12, 15 ili 20 maraka, nebitno, i na komercijalnoj osnovi štite svoje interese. Ovaj način je bunar
u kojem neko raspolaže novcima na način na koji nije radnik dao saglasnost. Dao je novac, nije dao saglasnost. Tačno. Molim vas, samo da potvrdim svoju tezu da su restriktivni uslovi za dobivanje novčane nagrade. Samo u januaru mjesecu iz radnog odnosa na Zavod za zapošljavanje ove godine došlo 4.419 radnika. A od toga u februaru 3.283 radnika. Ili, evo, prošle godine, ukupno u prošloj godini na Zavod za zapošljavanje iz radnog odnosa je došlo 40.074 radnika. Znači 40.000 radnika, a samo njih 1.700 je ostvarilo pravo na novčanu naknadu. Jesu li to restriktivne ili nisu mjere? To je plod novog zakona o radu koji je uveo fleksibilno radno mjesto. Lako se dobiva otkaz. Lako se dobiva otkaz. I prema tome, zato moramo sada usklađivati novi zakon o posredovanju zapošljavanju i popravljati prava po tom zakonu lica, odnosno radnika koji uplaćuju taj doprinos u odnosu na novi zakon o radu i neke druge zakone sistemske koji su već doneseni, a ovaj je zakon iz 2010. godine o posredovanju zapošljavanju. I mi očekujemo, vlada nam je dala saglasnost i prepoznala problem, a moram priznati i menadžment zavoda da ćemo ići u pravcu izmjene zakona o posredovanju da bismo popravili prava radnika koji su uplatioci doprinosa. Dobro, šta moramo mijenjati u tome? Moramo mijenjati dužinu... Osim ove naknade, osim visine naknade. Ba, osnove. Osnove, ko ima pravo da dobije ovaj novčanu naknadu? Imamo samo jedan osnov osiguranja. Dobro. A to je prestanak radnog odnosa u slučaju ekonomskog, tehnološkog, organizacijskog viška i tamo gdje radnik nije skrivio svoj prestanak. Znači, nemamo druge prestanke radnog odnosa, sporazumni rad na određeno. Ova cifra o kojoj govori gospodin Ružičić, to su otprilike radnici na određeno vrijeme. Vi nemate tu. Ovo je u skladu sa standardima sadašnja zakonska rješenja u zakonu o posredovanju, što ne znači, ako se ne postigne konsenzus i vlada predloži drugačija rješenja, da se može ići u tome pravcu. Ali vjerujte, ono što ste malo prije rekli, malo je i kontraproduktivno. Ako ja dobijem dugo vremena dobar iznos novčane naknade, hoću li ja uopšte biti zainteresovan da apliciram na projekte, hoću li biti zainteresovan da se pomjerim malo od Banja Luke, makar do Klašnica da odem raditi u svojoj struci, da ću odbijati zaposlenje. To je maš sa dve oštrice. Ne, ali o tom potom. Pogrešna je teza da radnici traže da se poveća iznos novčane naknade kako bi išli na Zavod za zapošljavanje i primali novčanu naknadu i ne radili. To nije. Svako traži posao. Nije sigurnost biti na zavodu 5-6 mjeseci i da primate 250 ili 300 maraka i da ste riješili svoj problem. Svako hoće posao. Traži da zavod posreduje da nađe novi posao i da stimuliše tog poslodavca koji je primio takvog radnika da ne bi na zavodu primao novčanu nagradu. A bilo je unosno dok je 36 mjeseci bio period. Sada trenutno ne mogu da ostvare pravo radnici koji su sporazumno prekinuli radni odnos, koji su krivicom kao svojom dokazao mu poslodavac da je kriv pa ostao bez posla, ne može svojim zahtjevom. Samo znači ako je ekonomski, tehnološki višak. Uvijek je samo ovaj osnov davao prava. Iskreno govoreći, sada su smanjene, to gospodin Škrebić, predsjednik udruženja poslodavaca, vrlo pošteno kaže. Sada je lako ostati bez posla po novom zakonu o radu i smanjene su visine otpremnina najviše do 6 prosječnih plata. I zato se mora omogućiti da taj radnik dobije novčanu naknadu u Zavodu za zapošljavanje. I to je vrlo pošten stav poslodavaca. Gospodin Nać, gospodin Gličković. Vrlo je zbunjujuće za nas koji posmatramo ovu situaciju iz pozicije da želimo povećavati zaposlenost. Ko može da poveća zaposlenost nego poslodavci? Nama je malo nejasna pozicija sindikata u kojoj se oni žučno i vrlo često interesuju za prava nezaposlenih lica. U ovom slučaju mi govorimo o pravima nezaposlenih lica. Sindikat kao organizacija koju mi prepoznajemo kao svog socijalnog partnera je jako, po nama, trebala imati mnogo više interesa da zastupa interese zaposlenih lica, odnosno radnika. Tako da u ovoj situaciji nam nekako i baš i nije jasna pozicija sindikata. I mislim da trebamo doći u poziciju da malo kvalitetnije raspravljamo o problemima tržišta rada. Oni su jako duboki, oni su stari i preko 70-80 godina, vrlo su povezani sa demografskim kretanjima na ovim prostorima. Tako da i u toj sferi očekujemo partnerstvo. Jedan mali segment iščupati iz ove priče je po nama nešto što kratkoročno može donijeti poene pojedinačno nekim od socijalnih partnera. Ali suštinski mislim da trebamo otvarati
mnogo dublje probleme i dolaziti u poziciju da donosimo mjere koje će rješavati strukturne probleme tržišta rada, a ne pojedinačne interese naših organizacija. A vlada je sam prepoznala taj problem i potpisala s nama sporazum. Evo vam potpise predsjednice vlade 18. decembra ove godine, da se to stanje mora popraviti. Ma niko to ne spori. Mi ne tražimo da budemo neradnici, nego tražimo kad naš član sindikata, naš radnik koji je radio i ostao bez posla, da se ili zaposli odmah, da mu zavod posreduje da nađe posao, ili da se mjesec, dva dana, pet mjeseci, godinu dana dok ne nađe posao, može preživjeti. Čovječ, pa to je tako svakdje u svim zemljama u okruženju i u zapadu. Samo što su veći iznosi novčane naknade. Nemamo mi problema u smislu da... Mi nećemo prihvatiti tezu, mi zalažemo za nerad. Samo jedan prijedan, molim vas. Nemamo mi problem sa tim da se u nekom podređenom procentu možda i treba povećati naknada za lica koja ostaje bez posla. Ali želimo da naglasimo problem. 90% od ukupnog broja ljudi koji su danas na evidenciji nezaposlenih lica provode više od godinu dana na evidenciji. To su već dugoročno nezaposlena lica. Znači, mi ne trebamo da dozvolimo da dolijevamo ulje na vatru i da stimulišemo ljude i one koji su nalazili posao u roku 3, 6 ili 12 mjeseci da budu stimulisani da ostanu na evidenciji. Sigurno je da bi određeni efekat ostvarili u tom pravcu ako bi povećali naknadu. Slažem se da je humano, da su humani razlozi u pitanju i da s razmjerno povećanju inflacije ili troškova života u nekom prethodnom periodu treba povećati naknadu, ali trebamo usput otvarati ove teme koje su strukturne probleme tržišta rada. U tom učestvujemo i partneri smo, nema problema za otvaranje novih radnih mjesta, za sufinansiranje. Kad to radnici svakdje u svijetu pa i u Republici Srpskoj nisu bili solidarni, da trebaju izdvojiti jedan dio sredstava također za novo zapošljavanje, apsolutno, i mi to cijelo vrijeme radimo. Ali ne možemo mi da dozvolimo da mi konzumiramo tako mala prava, a mi to sve plaćamo kao radnici. To jednostavno nije logično. I to je vlada zaista prepoznala i novi menadžment Zavoda za zapošljavanje koji je došao. Idemo u izmjenu zakona. Suficit preraspodijeliti na neki drugi način. Pa kako je to svakdje u svijetu? Iskreno da vam kažem. Gospodin Kličković, izvolite. Možemo, na primjer, ako ćemo kao što je svakdje u svijetu, onda ćemo uz potpunosti kao Srbija finansirati. Ali nije riječ o tome. Kaže, gospodin Ružić, potpisali su memorandum. Niko ne spori to. Znači, sada kada se otvori pitanje izmjena ili zakona o posredovanju ili nekih većih intervencija, ne kažem da će doći do novog zakona, a možda i hoće, onda se treba otvoriti pitanje sadašnjeg visine novčane naknade. Koliko ona procentualno otplate? Vi imate neke standarde u svijetu gdje ona nikada ne prelazi 50% otplate radnika. Vi imate sada zaštitni dio dole. Mi smo u ovom sadašnjem zakonu, molim vas, ne kažem ja da su naše plate velike, ali može se znači razgovarati u tri pravca. O povećanju iznosa novčane naknade, o proširenju osnovice za korištenje prava na novčanu naknadu i o proširenju trajanja. Ali pazite, trajanje sa 36 mjeseci nekada primanja novčane naknade, zavisno od dužine, to je bilo za najveći staž, je svedeno na 12 mjeseci. Znaju kolege zbog čega je to sve došlo, da je došlo do reforme ovoga onoga. Imaju međunarodni standardi koji govore o toj vidi. Ne kažem ja da je puno jedna godina, ali isto tako ne kažem da treba da bude i 36 mjeseci. Ali će se partneri dogovoriti i ta pitanja možemo otvoriti tu. Međutim, kad mi vidimo kakva je bila realizacija akcijnog plana za prošlu godinu? Kakva je bila? Koliko smo? Bilo je na raspolaganju 10.800.000 maraka, računajući realizaciju 16. ali ona nije uticala na ovo. Vidite samo koliko je apliciralo. Moguće je bilo po sredstvima koja su po javnim pozivima planirana u visine i broj lica, planirano je zapošljavanje 2078 lica. Aplicirali su poslodavci za 3389 lica, tražeći sredstva u iznosu 17.202.000 konvertibilnih maraka, znači 6 miliona više. Odobreno je 2076 lica, znači ti projekti su odobreni jer su bili rokom ograničeni pozivi i prijave i aplikacije, ali je do sada realizovano
do 31.12.2017. 1676 lica je zaposleno, utrošeno 8.699.151 konvertibilna marka. Znači, još traju projekti, pa ne možemo govoriti, ovo će se realizovati do kraja. Znači, projekti još traju. I ovo je bio dobar signal da se i Unija udruženja poslodavaca zahtijevala, saglasili se druga socijalna dva partnera, da se ide na zapošljavanje upravo kroz ovu mjeru koja će se finansirati iz sredstava sada u početku zavoda, kasnije sredstava Svjetske banke, kreditnih sredstava, da to bude po učinjenom zapošljavanju povrat doprinosa i poreza. To je bio prijedlog Unije, ali oni neke mjere možda i nisu dale tolike efekte koliko bi mogli. Dobro, evo da vidimo odmah od poslodavaca šta oni kažu za efekte akcijnog plana iz 2017. godine. Pa oni poslodavci koji su koristili subvencije po tom pitanju iskazuju zadovoljstvo. Ponovo naglašavam, znači nisu svi mogli biti obuhvaćeni zato što nije postojao dovoljna sredstva za realizaciju akcijnog plana. Sadašnjim akcijnim planom, odnosno ovim što smo usvojili prije neki dan i novim pristupom vlade, svim poslodavcima koji iskažu povećanu zaposlenost u 2017. godini i narednim godinama, treba se naglasiti da će se to odnositi da je projekat od trajanja 4 godine, će imati mogućnost da putem javnog poziva apliciraju na povrat sredstava u iznosu poreza, uplaćenih poreza i doprinosa. To je jedna kvalitetna mjera. I ja bih samo još da se vratimo kada su u pitanju razgovori, odnosno dijalog na temu povećanja naknada ili trajanja ili same naknade ili samog procenta. Treba razgovarati i o nekim drugim efikasnijim načinima zaštite radnika za vrijeme nezaposlenosti. Postoje načini koji su i komercijalni i takve mogućnosti treba dati. Još jednom naglašavam da treba itekako otvoriti dijalog po pitanju održivosti sistema socijalne zaštite na principu međugeneracijske i radničke solidarnosti. Znači, ponavljam, to je jako bitna tema za nas, socijalne partnere, za sada. Niko od nadležnih organa nije našao za shodno. Ja očekujem da bi u narednom periodu, možda poslije izbora, o tim temama trebali itekako razgovarati i kao Vlada Republike Srpske i sve nadležne institucije u okviru sistema. Jelena, ono što sam... Možete, izvolite. Prije reklama možete. Prije svega sa stanovišta odredaba sadašnjeg zakona o posredovanom zapošljavanju, ovo što ja govorim, je upitno uopšte da zavod učestvuje da finansira sam projekte zapošljavanja. Članom 23-24 zakona o posredovanju kaže se da zavod može da učestvuje samo i da finansira projekte prekvalifikacije i dokvalifikacije radnika koji su ostali bez posla kako bi lakše našli novi posao. A projekte koje finansira Republika ili neke međunarodne organizacije sprovodi zavod za zapošljavanje, ali ne piše uopšte da ih on finansira. Eventualno bi mogao učestvovati u sufinansiranju, a ne da sam realizuje taj projekat, pa recimo sad 5 miliona maraka za povrat poreza i doprinosa poslodavcima koji su prošloj godini zaposlili i moraju zadržati naredna 24 mjeseca. To je jedan novi program o čemu Saša priča, to do sad nije bilo. Ima tu razni projekata od zapošljavanja, pa recimo samo zapošljavanja. Ja vam otvoreno kažem da je pitanje samo zapošljavanja i apliciranja po tim projektima i efekti tog zapošljavanja vrlo upitno. Svaka čast poslodavcima koji prime 10, 20, 15, 30 radnika, ti uglavnom ostaju u radnom odnosu i to je u redu. Ali neko samo zapošljavanje da dobije 5000 maraka da riješi svoj problem zapošljavanja i ove mjere koje se provode kroz akcioni plan. Ko kontroliše? Ne razumijem, ko kontroliše? Zavod za zapošljavanje. Zavod realizuje i podnosi izvještaje vladi o realizaciji. I zavod kontroliše. Jesu li zabilježene zloupotrebe tih sredstava koje daje zavod za zapošljavanje? Pa da vam kažem, manje i one dobije sudski epilog. Ako neko ne ispoštuje ugovor, recimo, ali ostavljena je mogućnost, ja primim 5 radnika, dobijem sredstva zavoda, 2 radnika odbiju poslušnost ili neće da radi. Ja sam dužan uzeti neka druga 2 radnika sa zavoda. Ako ne ispoštujem, onda imaju obezbjeđenje tog ugovora, osiguranje tog ugovora kroz mjenice i to i obično se tu naplati, obešteti se zavod. Nema velike zloupotrebe, evo znamo i gospodin Danko kroz upravni odbor kada razmatra te slučajeve, nema velike zloupotreba, ali
Činjenica je da čim istekne taj rok, pogotovo kod samozapošljavanja i kod nekih drugih mjera, ti se ljudi vraćaju na evidenciju. Zato je ovaj projekat i ova posljednja mjera programa podrške kroz vraćanje tih doprinosa vrlo efikasna mjera, jer pored te godine za koju će se vratiti, on još dve godine treba da drži toga radnika. Znači, vratit će se i ta sredstva, da ne kažem. Ali to je samo reč sad o novom projektu koji je ove godine počinje. A do sad nije bilo tako. On počinje tako. Idemo na reklame. Ponovo se posle reklama vraćamo u studiju. Posebna ponuda u Fortuna marketima. Šećer u prahu 250 grama, samo pola marke. Začin Boni 250 grama, 95 feninga. Pasta za zube 2,95. Arf Deopad 2,85. Kefir 1 litar 1,95. Mali račun, velika sreća. Fortuna marketi. Najbolji. Serijski. Filmski. Sportski i dječiji sadržaj. Sva zabava u jednom paketu i poklon bon do 240 km, a tu je i najbrži internet i gratis Pickbox videoteka do kraja 2018. Mtel, imate prijatelje. Iskusan lovac uvijek prati tragove oko sebe i vreba najbolju priliku. On lako prepoznaje kada je ulov previše sitan, a zna da prepozna i opasnost. I teško da se može navući na tanak led. Ali kad na sigurnom terenu ugleda najveću stopu, tu priliku nikad ne propušta. Ne propustite ni vi kamatnu stopu od 3,6% na 36 mjeseci za sve štedne uloge. Najveća stopa na sigurnom terenu. Oročena štednja MF banke. Napravite vašu najbolju kalkulaciju. Potražite Kort akciju. Iz redovne akcije izdvajamo šunkarica Pekabesko 400 grama, 2,75, kiselo vrhnje zelene doline 900 grama, 3,49, sok Pepsi 2 litra, 1,35, omikšivač Ornel 900 ml, 2,75 i još mnogo niskih cijena u svim Kort marketima. Novi Borik, na samo kilometar i pol od strogog centra grada. Naselje sa najvišim standardima i kvalitetom gradnje. Savršen dom za porodicu, a za preduzetnike idealno poslovno okruženje. Novi Borik, novi stil života. Prodaje useljivih i stanova u izgradnji po cijeni veće od 1555 km po metru kvadratnom. Informacije na telefon 066 444 404. Novoprom Doboj Modrića, ovlašten koncesionar Peugeot programa, nudi vam nova i polovna vozila po najpovoljnijim cijenama u regiji. Šestomjesečna garancija na mjenjač i motor za sva polovna vozila. U našim servisima možete obaviti sve automehaničarske i limarsko-lakirerske radove. Vaš pouzdan partner, Novoprom Doboj Modrića. Ponovo smo u studiju televizije K3, pratite emisiju Potez, pričamo o zapošljavanju u Republici Srpskoj, o pravima i radnika i nezaposlenih, o akcionom planu za 2018. godinu. 0516404600 je broj telefona na koji gledaoci mogu pozvati, postaviti kratko, glasno, jasno pitanje gostima. Ono, sad smo na pauzi komentarisali, a to je koliko bi ta najniža osnovica za nezaposlene mogla biti povećana. Pa ne znamo kako će konsenzus... Pomoćnik ministra je rekla da ne želi prejudicirati. Pa nećemo prejudicirati, ali vjerovatno to doći će do određenog povećanja. Ja kažem, standardi u svijetu su da nigdje ne prelazi to 50% od plate radnika. Ali mi ne možemo govoriti o platama u okruženju i našim platama. Vi ostajemo to da vidimo kako će se usaglasiti socijalni partner. Dobro, sindikat kaže u federaciji... Koliko? 100 maraka? Pa najniža osnovica je recimo oko 360 maraka za zaštitnu kategoriju, a kod nas je 250 maraka. U federaciji je recimo 24 mjeseca najduže neko može primati novčanu naknadu ako ima preko 30 godina radnog staža. Kod nas je to 12 mjeseci. Ali ne federacija, evo u Hrvatskoj, evo u Srbiji. Svagdje su veća dužina trajanja i veći iznos. Ja imam zakone kod sebe ovdje, tih prava. A s druge strane, mi imamo sredstva za to. Mi možemo, dakle, ne da se ima novi zakon iz prirode. Ima i ovo što je gospodin Jašić malo prije rekao, to je taj problem da se ne izjednače prava onih ljudi koji rade i onih koji. Pa mi ne želimo da budemo oni koji nemamo posao. Neka nam odmah zavod posreduje i nađe posao, mi nećemo biti ni dan da primamo novčanu naknadu.
Dobro. Šta ćemo sa ovima koji primaju najnižu platu od 410 konvertibilnih maraka? Odnosno, evo jedno konkretno pitanje gledaoca. Kaže, noćni čuvar u jednoj osnovnoj školi u Vukosavlju traži objašnjenje. Ako prima platu 410 maraka, koliko je onda od toga plata, koliko topli obrok? Kaže, koeficijent mu je 4, kolektivni ugovor uključuje i platu i topli obrok i regres u tu najnižu cijenu i kad mu računaju minuli rad i 30% za noćni rad dobije neki 520-530 maraka plate. Evo, gospodine Ružičić, možete vi, gospodin Gličković, možete i vi. Zaista, jedan broj radnika se javlja u Savez sindikata Republike Srpske da ima problem sa obračunom, odnosno s isplatom te najniže plate u Republici Srpskoj. Ona je za ovu kalendarsku godinu utvrđena u iznosu od 410 konvertibilnih maraka, a prošle godine je bila 395 maraka. I sada, u tu najnižu platu, da neko još računa dio regresa, dio toplog obroka ili minuli rad, noćni rad, prekovremeni rad, to stvarno nema svog smisla. I mi imamo mišljenje, a to je i zapisano u odluci o najnižoj plati koju je vlada usvojila, da se najniža plata isplaćuje samo za puno radno vrijeme i prosječno ostvarene rezultate u radu u skladu sa aktima poslodavca ili kolektivnog ugovora. A ne možete u najnižu platu računati i ove naknade plate. Drugo je, jedno je plata, a drugo su naknade na platu. Dobro, naknade na platu su... Molim vas, moramo ovdje napraviti jasnu razliku. Plata se obračunava, a najniža plata se utvrđuje. I ona je utvrđena, kako reče gospodin Ružičić, u visini 410 konvertibilnih maraka. U odluci vlade, a u skladu sa članom 128 stav 2 zakona, kaže najniža plata isplaćuje se radniku samo izuzetak kada iznos plate radnika obračunate u skladu sa zakonom, opštim aktom ili ugovorom o radu ispod iznosa najniže plate koja je utvrđena, to je 410. Znači, ovo koga pominjete iz Šamca? Vukosavlje. Tu su plate uređene zakonom o platama. I ovdje kaže ova odluka uređene zakonom o platama, kolektivnim ugovorom ili opštim aktom. Samo u tom slučaju. Drugo je zloupotreba ili neobračunavanje plate u skladu s propisima pa da bi se ona isplaćivala u visini 410. Mi smatramo da se plata obračuna onako kako to zakon o radu kaže. Šta je plata? Po zakonu o radu plata je osnovna plata plus plata za radni učinak, odnosno uvećanja. Osnovna plata je cijena rada puta koeficijent, pa se onda ona uvećava sa osnovu radnog staža, uvećava se osnovu rada noću, dane državnih praznika, prekovremeni rad i sve ono što zakon kaže. I kada se tako obračuna, ona ne smije, ako je u teškoćama poslodavaca, ako su negdje u nekim granama mali koeficijenti, male cijene rada, ona se ne smije isplatiti nikome ispod 410. Dobro. Ima dilema. Oprostite, neko je na liniji, nastavit ćemo, neko je na liniji. Dobro večer, da primimo poziv, da čujemo šta kažu gledaoci. Dobro večer, izvolite. Dobro večer. Izvolite, pitajte. Pitao bi tu gospodu kako radnici da ostvare svoja prava na birovu za tehnološki višak, to kad poslodavci ne uplaćuju doprinose, u stvari nisu uvezani doprinose, najmanje koliko ono treba da bude 8 mjeseci u toku godine. Mm-hmm. Znači, oni sva ta prava imaju, samo s tim pravima mogu da mlate, a to sve što gospoda priča, to je sve tako, a ništa ostvariti radnici svoje ne mogu. Evo. Hvala vam lijepo na ovom pozivu, da čujemo. Gospod Načić. Pa ne znam da li sam ja pozvan da govorim o konkretnom slučaju, ali u svakom slučaju mislim da ovakve pojave treba eliminisati. Mi kao udruženje poslodavaca, kao reprezentativna organizacija, poslodavce koji ne posluju po zakonu i ne uplaćuju radnicima obaveze kako su predviđene zakonom i kolektivnim ugovorima, smatramo nelojalnom konkurencijom i u svakom slučaju pozivamo kontrolne organe da takve pojave sankcionišu. Ovo je samo potvrda mog izlaganja da su izuzetno restriktivni uslovi da bi neko ostvario pravo da primi novčanu naknadu. Zar vam nisam rekao da je prošle godine iz radnog odnosa došlo na zavod 40.000 radnika, a da je prosječno ih ostvarilo u prošloj godini oko 1700 pravo na novčanu naknadu. Sve vam je tu jasno. Dakle, ne 8 mjeseci da mora biti uplaćen doprinos, nego mora biti do posljednjeg dana dokad je taj radnik bio u preduzeću uplaćen doprinos, jer inače ako nije uplaćen, nema pravo i ne može da dobije novčanu naknadu na zavodu. Neko je na liniji, dobro večer, izvolite.
Dobro večer. Izvolite, pitajte. Marija, molim vas samo da vas pitam. Kažete. Da li je ikad iko spomenuo ove nas koji ne radimo nigdje? Nikad iko ih nije spomenuo ni što ne radi, što su na birovu godinama. Ne primaju ništa. Od čega žive i od čega se uopšte leče? Sve se spominje ovi koji su u firmama. Koliko ste dugo na birovu, gospođo? Koliko dugo ste na birovu? Dugo, 20 godina. Firma se rasformirala, ima 31 godinu. Jel vam niko ikad na birovu, jel vas niko ikad sa birova pozvao i rekao evo ima posao ovdje, hoćete da radite? Ne, gospođo, imam 62 godina, sad odem na biro, prijavim se, tako i muž, 5 godina na ratištu, nigdje ne radi se, nikoga to ne zanima. Kogo se nazove, nikoga to ne zanima. Nažalost, jedno se priča na TV, evo molim vas, nismo više ni djeca, evo 62 godine, nismo mi više ni djeca tolike godine, samo se priča o radnicima koji rade, a ovi što su nezaposleni, koji su na birovu, koji su bez dinara, ma njih niko ne spominje, ni u vladi, ni za socijalno koje plaćaju sve živo od pregleda, pa nadje kao što znate. Razumjela sam, hvala vam na javljanju, dajte da prokomentarišemo. Pa upravo za ovakva lica, kao što je ova gospođa, jesu ovi projekti. Mi smo imali projekte prošle godine za lica iznad 50 godina starosti. Nisu bila beznačajna sredstva i vjerujte da se ta sredstva nisu ni potrošila. Imali smo u svakom projektu, kada je u pitanju zapošljavanje ovih boračkih kategorija, bilo je samo zapošljavanje. Kada je u pitanju, poseban je projekat bio samo zapošljavanja lica iznad 50 godina. Zapošljavanje kod poslodavca lica iznad 50 godina. Ja stvarno znam da manjka posla. Ono što hoću da vas pitam, a to su mi se ljudi jedno vrijeme žalili na to. Šta je njima potrebno, ali samo molim vas u kratkim crtama da oni se prijave na taj projekat za samo zapošljavanje. Je li to mnogo papirologije? Treba li za tu papirologiju mnogo para? Ne treba nikakvih para. Bitno je da on je na birovu. Ako ima poslodavca, on i radnici neće da shvate ta lica da i oni aktivno moraju tražiti posao. Ne može službenik zavoda, oni treba da posreduju. Ali moraju i oni biti aktivni i tražiti. Ne treba im nikakvi papiri, dovoljna je potvrda od birova da je nezaposlen, ga poslodavac uzme. Samo dopuno ovoga. Od prošle godine mi smo na Upravnom odboru za zapošljavanje usvojili mjeru da kod samozapošljavanja mogu da apliciraju samo lica koja su prošla edukaciju za vođenje vlastitog biznisa. I mnogi kad su vidjeli da moraju proći tu edukaciju, da znaju napraviti biznis plan, odustali su i nisu aplicirali prošle godine. I to se pokazalo kao dobra mjera da jednostavno ne dajete novac onom ko nije sposoban da napravi biznis plan, kako da utroši ta sredstva, zaposli sebe i da to oplodi i vrati državi kroz poreze i doprinose. Gospodin Nać. Ovo je ozbiljan problem koji je ukazao jedan građanin Republike Srpske. Jeste. Za svakog čovjeka kojih imamo sve manje i manje se moramo boriti da bi došli u poziciju da ljudi vide perspektivu na jednom prostoru i da ne odlaze iz našeg prostora. Kako se moramo starati za čovjeka koji ima 62 godine, tako se moramo starati za čovjek koji ima 18 godina. Ovo je ozbiljan problem. Nakon samo godinu dana vi gubite ključne kompetencije ako boravite na evidenciji, ako niste aktivni. Gospođa je provela preko 20 godina u statusu neaktivnosti. Uglavnom se te osobe nalaze u sivoj zoni. To su osobe koje su bukvalno u jako lošoj poziciji i finansijskoj i svakoj drugoj. Zbog toga moramo razmišljati o programima i mi smo ove godine kao Unija poslodavaca insistirali da se povećaju sredstva za prekvalifikaciju i dokvalifikaciju. Nažalost, ovaj slučaj je jako težak, ali postoje značajan broj ljudi koje moramo prekvalifikovati i dokvalifikovati. Zašto? Da bi njihove kompetencije prilagodili potrebama tržišta rada. To moramo raditi čak nakon 3 ili 6 mjeseci u okviru ovih mjeseci kada je čovjek u poziciji da prima nekakva sredstva. Nakon toga on ulazi u agoniju i onda gubite čovjeka, što je najtragičnija situacija koja se dešava u našem društvu. Neko je na liniji, posljednji poziv za večeras, neka bude. Dobro večer, izvolite. Dobro večer. Izvolite, pitajte. Da sam u studiju. Izvolite. Pozdrav za vas i vaše goste. Hvala. Tema zapošljavanje. Pa taj problem zapošljavanja se lako može riješiti da se hoće da imamo pravu vlast. Pa tu ti isti koji su u studiju i svi u vlasti imaju po najmanje 3 vrste primanja, to jest 3 plate,
kao rukovodioci u odborima, u nadzornim odborima i šta dobro. Sve je. Pa zašto se zašto se ne donese zakon? Jedan čovjek, jedno radno mjesto, jedno primanje, pa će se zaposliti ostali ljudi da je u stvari omladna, da ima šta raditi, da imaju od čega živjeti, da nam ne odlaze. A isto tako kako taj kaže gospodin Kličković, pa najmanje od 50% neka primanja šta je od radničke plate, pa nek bude 50% onima na birovu od njihove plate, pa da imaju od čega živjeti. Dobro. Hvala vam lijepo na javljanju. Gospođa je dala upravo jedan prijedlog, jedan posao, jedan radnik, jedna tako plata. Tako jeste. Jedan radni odnos, jedan ugovor. A nećemo večeras govoriti mi o nikakvim upravnim odborima i tijelima. Sam radnik može da bude u radnom odnosu samo kod jednog poslodavca puno radno vrijeme. I svaki ima jedan radni odnos, ne može niko imati dva radna odnosa. Zbog toga smo i rad van radnog odnosa iščistili i stavili u poseban dio zakona o radu i pod izuzetnim uslovima. Po pravilu se radni odnos zasniva na neodređeno vrijeme, na 8 sati dnevno. Dobro, gospođa je govorila o nečem drugom. Znam ja o čemu je gospođa govorila, ali to ne stoji primjedba nama. Ja znate, ću problem dati je svoju svaku drugu primanje osim redovne plate. Problem je zaista što veliki broj lica na Zavodu za zapošljavanje dugo čekaju posao. I preko 9 godina da čekaju posao 120.000 lica koji je prosječno prošle godine bilo na Zavodu za zapošljavanje da aktivno traže posao. A da ne govorimo o listi pasivnoj na kojoj ima 80.000 lica. Je jedna četvrtina od ukupno 120.000 nezaposlenih lica koji aktivno traže posao, to traže preko 9 godina na Zavodu. Izgubila se institucija konkursa, pa čak ni javne institucije i javna preduzeća ne raspisuju konkurse da ljudi zapošljavaju mimo Zavoda za zapošljavanje. Preduzeća puna. A pogotovo privatni sektor nema obavezu, apsolutno, to je njihovo vlasništvo, ne moraju raspisivati javne pozive. Vi danas preko Zavoda, ako vam traže radnike da idu na javni konkurs, to vam je obrazovanje, to vam je nešto zdravstva. I saberte ko još Jer se besplatno objavljuje taj oglas. Jer se besplatno objavljuju preko Zavoda oglasi za nova radna mjesta. Sve ostalo, to Zavod nema mogućnost da posreduje. Nego on obučava lica na Zavodu, sami sebi tobože traže posao. Ako negdje neko traži, on pošalje. Ali ima i tih slučajeva da zaista traže se sad vozači. I da ti ljudi odoše u Sloveniju jer tamo je veća plata ili negdje na zapad neće da rade ovdje, mnogo je manja plata. Dakle, mi ćemo morati popravljati plate u Republici Srpskoj da bi ovdje radnici ostajali, da ne bi išli tamo negdje dalje. A kako ćemo popravljati, to ćemo se dogovarati u socijalnom dijalogu, jer plate se moraju popravljati. O tome će opet pričati socijalni partneri. Jeste, tako, tako je. Bi valjda trebalo biti. Dobro, gospodin Načić, prošli put smo pričali o nametima prema privredi u realnom sektoru. Za svaki dan po jedan namet, tako smo na kraju zaključili, 365 nameta izbrojano, neko je uradio nekakvu analizu. Da li je jedan namet na teret poslodavaca ukinut? Nažalost, ne možemo se pohvaliti da je nešto sa tog predugačkog spiska ukinuto. Smatramo da je dobar iskorak učinjen time što je napravljen registar fiskalnih i parafiskalnih opterećenja i mi kroz memorandum i kroz akcioni plan Vlade Republike Srpske vidimo namjeru da se konačno dođe u poziciju da se eliminiše značajan dio onoga za što građani i privreda ne dobijaju uslugu. Svaki taj fiskalni i parafiskalni namet mora da ima svoju svrhu i građanin mora da dobije uslugu. Kako građanin, tako i privreda. To su principi po kojima moramo funkcionisati, a rasterećenje privrede je jedan od ključnih elemenata i reformske agende i akcionog plana i ovih naših memoranduma o zajedničkim politikama. Je li rasterećenje realnog sektora i privrede, odnosno poslodavaca, to da oni ne plaćaju trudničko odsustvo? Ili da im se redovno refundira trudničko odsustvo? Mi to plaćamo. Smatramo da u nekom narednom periodu i tako smo i dogovorili sa Vladom Republike Srpske da refundacija bude u bruto iznosu, a ne kao što je do sada bilo neto iznosu. U ovom periodu smo dobili umanjenje od 20%, sljedeće godine sa 1.1. očekujemo 50% i od 2020. godine, znači refundacija porodiljskog odsustva, odnosno obaveze poslodavca će biti samo u iznosu neto plati. Ključni element i naših memoranduma o zajedničkim politikama i akcionog plana i reformske agende je smanjenje oporezivanja rada.
mi očekujemo značajno smanjenje oporezivanja rada na nivo iz 2008. godine. To je zbirna stopa poreza i doprinosa na nivou od 28. Znači li to veće plate za radnike? Ono što je win-win situacija takozvana koju smo mi predlagali sve vrijeme i vladi i sindikatu, nažalost nismo dobili podršku i mi smo po logici stvari trebali doći u poziciju da dobijemo takvu vrstu sporazuma između socijalnih partnera je upravo da dođemo u poziciju da smanjimo oporezivanje rada, zbirnu stopu i da to sve, bukvalno sve, prenesemo u povećanje neto plata. Nažalost, još jednom ponavljam, takve rizike u ovom trenutku nisu htjeli da preuzmu naši socijalni partneri. Čini nam se da postoji u ovom trenutku bolje raspoloženje po tom pitanju, ali vjerovatno je da ćemo tako nešto dobiti ili nadamo se da ćemo dobiti nakon izbornih aktivnosti. Dobro. Ja se nadam da se vidimo. Sindikata podržava zahtjeve poslodavaca za smanjenje oporezivanja rada, poreza i doprinosa. Dobro. Apsolutno, ali da se to mora preliti u povećanje plata radnika i ja mislim da to je jasno. To nema nikakve ništa, dileme. Evo, ja vam najavljujem nakon izbora nova tema. To ćemo vidjeti da li će biti smanjenja poreza i doprinosa i da li će to značiti povećanje plata. Ja vam se zahvaljujem najljepše što ste bili gosti večeras u studiju televizije K3. Nažalost, vrijeme za emisiju isteklo. Vama, poštovani gledaoci, hvala što ste i večeras bili uz nas. Laku noć.